Ljubitelje tradicionalnih igara i običaja u četvrtak 10. avgusta na amfiteatru na Tiskom keju u Novom Bečeju očekuje međunarodni folklorni koncert koji je kao i prethodnih godina u znaku multikulturalnosti. Prema rečima direktora turističke organizacije opštine Novi Bečej Saše Duina, pored lokalnih kulturno-umetničkih društava, zahvaljujući dobri saradnji sa kulturno-umetničkim društvom Pionir iz Renjanina, koji ove godine od 8. do 12. avgusta organizuje tamošnji 20. festival folklora Lala, Novobečejci će imati priliku da uživaju i u nastupima igrača iz Gruzije, Rumunije i Argentine. Koncert počinje u 19 časova, u slučaju loših vremenskih uslova bit će održan u pozorišnoj sali Doma kulture u Novom Bečeju, objašnjava Duin. A mi smo u stvari imali, da tako kažem, već dugu tradiciju tog nekog multikulturnog vikenda koji je počeo recimo od kad radi manifestacije i vikenda, od kad radi turistička organizacija opštine Novi Bečej. I ove godine je KUD Bečarac rešio da napravi sam svoj letni, da tako kažem, nastup i automatski iskočili smo iz tog nekog okvira, tog multikulturalnog vikenda, a nama je bitno, jer jesmo multikulturalna sredina, jesmo neko ko nudi bogatstvo i zajedno sa njima, naravno, i sa KUD Jovana Ćimac iz Kumana smo rešili da napravimo nešto što će i dalje imati taj epitet multikulturalnog vikenda i uspeli smo, zahvaljujući određenim prijateljstvima, pogotovo KUD Pionir iz Zrenjanina, koji nam je, da tako kažem, ustupio ekskluzivu da i kod nas dođe da gostuju dva KUD-a veće i jedan manji, ali su atraktivni obzirom da su to KUD-ovi iz i folklori iz egzotičnih zemalja, nama egzotičnih, i malo ko će imati priliku da recimo posjeti te zemlje, pa je prosto logično da njih prvo pozovemo, pa da vidimo kako će to razvijati, možda u nekom narednom periodu taj termin i ostane za taj novi vikend, multikulturni vikend koji sad spremamo i svakako da najavim da će pored KUD Bečarac iz Novog Bečeja i KUD Jovan Ćimac iz Kumana nastupati svakako kulturno-umetničko društvo, to je folklorni ansambl iz Gruzije, iz Rumunije i ono što verovatno ćemo svi s nestrpljenjem očekivati iz Argentine. To je nekako ta neka latino muzika i latino zvuk, nešto što nas verovatno najviše možda ovog momenta intrigira, ali svako će i Gruzija imati zapravo nastup sa Rumunima i kao susedi. Imali smo više već navrata i tokom ovog prošlog nastupa folklora su bili, nastupali su umetnici iz Rumunije, tako da tu nekako taj komšijski deo imamo te nastupe i to se već vidi, ali Gruzija i Argentina nekako, i čekamo potvrdu još i kulturno-umetničko društvo naše KUD, MKUD, Jokaj Mor, koji svakako bi onda upotpunio, da tako kažem, priču o toj multikulturalnosti naše sredine. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje obaveštava svoje korisnike da će za penzionere iz kategorije zaposlenih isplata jurskih penzija preko tekućih računa biti 10. avgusta, a od 11. avgusta počeće isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Isplata jurskih penzija za penzionere fonda PIO, kojima je prebivalište u državama nastalim na prostoru bivše SFRJ, počinje 10. avgusta. U nastavku programa Leto u Avliji Narodne biblioteke Novi Bečej u četvrtak 10. avgusta s početkom u 20 časova posjetioci biblioteke imaće priliku da pogledaju predstavu glumca Milana Mihajlovića pod nazivom Cacijev uspomenar. O čemu se tačno radi, sa nama je podelio direktor Novobečejske biblioteke Vladimir Davidović, koji je iskoristio priliku da pozove sve sugrađane da ne propuste priliku da provedu prijatno veče u dvorištu ove ustanove uz još jedan zanimljiv kulturni sadržaj. Jeste tako, upravo ste, malo drugačije. Milan Caci Mihajlović, poznati pozorišni beogradski glumac, u svom uspomenaru će nas uvesti u priče na scenama pozorišnim i dogodovštinama njegovih kolega Ivan te scene. Tako da mislim da će biti veoma interesantno veče sa humorom i pozivam sve naše sugrađane da dođu u četvrtak u dvorište Narodne biblioteke. Predstava počinje u 20 časova. Dobrodošli.